I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak koji glasi četvorougao ABCD na slici je pravougaonik, odredi zbir dužina duži AM i MN. Dakle, imamo pravougaonik ABCD. Ako imamo pravougaonik ABCD, to znači da su svi ovde uglovi kod njegovih temena pravi. I potrebno je da nađemo zbir dužina duži AM i MN. Ovde nam je, ova dužna mi je AM i ova dužna mi je MN. I potrebno je da nađemo zasebno kolika je dužina prve duži, kolika je dužina druge i da ih saberemo. Ajmo recimo da nađemo prvo ovu dužinu duži AM. Ajmo da posmatramo trougao ABM. Taj trougao je pravougli, zato što imamo pravougao kod temena B, pa s obzirom da je pravougli, možemo da primenjujemo Pitagorinu teoremu. Ovde imamo da je AB njegova kateta i BM njegova kateta, a nepoznata je hipotenuza AM. Dakle, kad mi imamo neki pravougli trougao sa katetama AB i hipotenuzom C, na osnovu Pitagorine teoreme mi takav trougao, hipotenuzu takvog trougla možemo nađemo po formuli c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, tako da tu formulu primenjamo i ovdje nad ovim trouglom ABM, pa je hipotenuza AM na kvadrat jednaka AB na kvadrat plus BM na kvadrat, odnosno AM na kvadrat je jednako AB na kvadrat je 12 cm na kvadrat plus BM je 5 cm, dakle bit će 5 cm na kvadrat, odnosno AM na kvadrat je jednako 12 na kvadrat, to je kao da računamo 12 puta 12, to je 144, plus 5 na kvadrat je kao da računamo 5 puta 5, to je 25, odnosno AM na kvadrat je jednako 144 plus 25, 5 i 4 je 9, 4 plus 2 je 6, imamo jedinicu, dakle AM na kvadrat je 169, odnosno AM je jednako koren iz 169, odnosno AM je jednako koren iz 169 je 13. I rešili smo ovaj prvi deo zadatka, našli smo dužinu duži AM, sada je potrebno da nađemo dužinu duži MN. Tu dužinu duži MN ćemo naći posmatrajući ovaj drugi trougao, dakle posmatramo trougao MCN, također je to pravougli trougao, pa i nad njim možemo da primenimo Pitagorinu teoremu, ali imamo samo jednu poznatu katetu CN, ova kateta MC je nepoznata, ali ako malo bolje pogledamo šta nam je dato u zadatku, data nam je dužina stranice AD da je 9 cm, a ta dužina AD je jednaka dužini stranice BC, što znači da takođe ova cela stranica BC ima dužinu 9, a ovaj delić te stranice dužine BC, BM je 5 cm, što znači da će ovaj delić CM biti 4 cm. Tako da su nam poznate obe katete ovog pravouglog trougla i možemo tu sada da izračunamo da je MN na kvadrat jednako CM na kvadrat plus CN na kvadrat, odnosno da je MN na kvadrat jednako CM na kvadrat je 4 na kvadrat plus CN je 3 na kvadrat, MN na kvadrat jednako 4 na kvadrat je 16 plus 3 na kvadrat je 9, MN na kvadrat jednako 25, MN je jednako korenu iz 25, MN je jednako 5 cm, mogli smo ovdje napišemo cm, i na kraju potrebno da nađemo zbir tih dužina duži AM i MN, dakle AM plus MN je jednako, umjesto AM ćemo sada pisati 13 cm plus umjesto MN 5 cm, dakle to je ukupno 18 cm. Mogu ovdje još jednom da napišem, dakle AM plus MN jednako 18 cm. Ovaj zadatak smo rešili primenom Pitagorine teoreme. Nadam se da je zadatak bio jasan.
Ako imate bilo kakvih pitanja, možete da postavite u komentarima ispod ovog videa. Obavezno lajkujte ovaj video, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i ako imate želju da obradimo neku konkretnu oblast ili da snimimo neki konkretan zadatak, slobodno nam dajte preporuku. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!